Ja smatram da Europski štit za demokraciju mora biti mnogo više od administrativne mjere i da to mora biti geopolitički odgovor i zaštitni mehanizam Europske unije. Stoga je iznimno važno vidjeti kako će funkcionirati Centar za demokratsku otpornost. Zašto? Zato što živimo u vremenu kada demokraciju više ne napadaju samo topovi ili oružje, nego propaganda, lažni narativi, manipulacija izborima, sajber napadi i ekonomske ucjene. Napokon smo shvatili da više ne smijemo biti naivni. Democratic Shield je prvi sveobuhvatni okvir kojim se štitimo od vanjskih autoritativnih režima koji nastoje potkopavati naše institucije i polarizirati naše društvo. Slažem se, trebamo jače medije, transparentnost političkog financiranja, ali štititi kibernetičku sigurnost, izbora i obranu od stranog utjecaja. To znači obrana našeg načina života. I na kraju pozdravljam vašu najavu digitalne pismenosti u škole, odnosno medijske pismenosti za informirane građane.